Na ovogodišnjem Jugoslovenskom pozorišnom festivalu svoje najbolje predstave po izboru selektorke Marine Mađarev publici će predstaviti Jugoslovensko dramsko pozorište, Atelje 212, Crnogorsko narodno pozorište, Satiričko kazalište Kerempuh iz Zagreba, koprodukcija Narodnog pozorišta Sombor i Budvanskog grad teatra, ali i Somborsko i Beogradsko dramsko pozorište. Sve predstave bit će izvedene pod geslom festivala Gde žive istina i pravda. Živimo u jednom turbulentnom vremenu na nivou sveta, gde žive istina i pravda, a stižu potpuno oprečne informacije sa svih tih područja. Negde je to ostavilo utisak i na pozorište. I van ovih predstava koje smo izabrali postoji još sigurno ovoliko predstava koje su mogle da dođu na ovaj festival po svom kvalitetu. To samo po sebi znači da je bio dobar produkcioni period za pozorišta u ovom teškom vremenu. Festivalska publika ove godine imaće priliku da vidi predstave Mihael Kolhas, Nestajanje, Ibzen mašina, Smrt na dopustu, Ljudi od voska, Protekcija i Kave za ptice. Jedna od najvećih vrednosti festivala je, navode organizatori, jačanje regionalne umetničke saradnje. Kažu da grad koji ima pozorište ima dušu, a da grad koji ima festival ima srce. Pa tako mi imamo i dušu i veliko srce za sve učesnike i za sve posetioce festivala koji organizujemo u godini Nacionalne prestonice kulture. Dve trećine ulaznica za predstave je već rasprodato.